Najpre želim da vas pozdravim ispred kompanije Sitotehnika i Este Graf, koja je ove godine na 176 metara kvadratnih izložila gotovo kompletan portfolio Mimaki štampača. Ove godine i proslavljamo 35 godina naše kompanije. Slogan ove godine sajma grafike, međunarodnog sajma grafike je više boja. Faktički u tom kontekstu mi smo gledali da Mimaki tehnologije u stvari izložimo sa većom paletom boja. Pored standardne palete boja CMYK, mi smo na različitim tehnologijama uparili faktički i fluorescentne boje, i lak, i primer, i lajtove, tako da u svakom od naših segmenta koji radimo, uključujući i tekstilni segment, UV segment, solventni segment, mogu se testirati, uživo videti kako tehnologije zapravo radi. Također želim da vas pozdravim ispred kompletne naše grupacije, uključujući i sve naše filijale u regionu. U Banja Luci, u Sarajevu, Skoplju, Prištini zajedno sa centralom u Beogradu. Dajemo faktički kompletno znanje od instalacija tehnologija preko servisa, preko obuke, instalacije tehnologija, tako da faktički naši klijenti mogu krenuti u svoju produkciju i proizvodnju automatski nakon našeg zatvaranja kompletnog procesa instalacije. Ove godine smo pokušali da izložimo što više različitih tehnologija. Izložili smo UV štampače, flatbed štampače velikog formata koji služe za štampanje pločastih materijala, kartona, penastih materijala koji se nakon štampe seku na sekačima, ruterima i CNC mašinama. Novina kod njih je što mogu da štampaju i sa belom bojom i sa lakom, a zahvaljujući primerima koje nudimo mogu da se štampaju svi materijali, čak i najzahtevniji poput stakla i metala. Pored UV štampača velikog formata imamo i UV štampače, flatbed štampače manjeg formata koji služe za gift program i suvenire. I njih imamo sa varijantama bele boje, primera i laka. U oblasti reklamne grafike već standardno izlažemo solventne štampače i ekosolventne štampače, štampače sa katerima, printer katere, ali i ove godine smo imali novitet na sajmu, a to je štampač sa formatizerom. Za korisnike koje zanima tekstilna štampa izložili smo sublimacioni štampač i ono što je novitet na ovom sajmu, to je DTF štampač sa shakerom. Znači, kompletno nova procesna tehnologija koja bi trebalo da zameni klasičnu sito štampu koju smo do sada imali i koja je bila najzastupljenija. Za ovaj vid štampe i za ovu vrstu štampača je pokazano i najveće interesovanje na sajmu i očekujemo da će da se kod kupaca da će da se proširi na tržištu. Na kraju istakao bih da smo izložili i štampače najvećeg formata, širine 3,2 metra, solventni UV štampač, UV štampač sa belom bojom koji služi za svetleće reklame i kamionske cerade i solventni štampač za izradu bilborda sa najvećim kvalitetom, u najvećoj brzini i sa veoma pristupačnom cenom štampe. Përshëndetje, ne jemi grupa Este Graf, marrim pjesë në panelin internacional i cili bëhet në Beograd, Grafima 2023, dhe ofrojmë të gjitha teknologjitë dhe inovacionet e fundit për printin në print në grafik, dhe ne operojmë si grup dhe jemi në teritorin e Prishtinës, funksionojmë në Prishtinë dhe jemi të tu në panel dhe kemi ofruar të gjitha teknologjitë dhe makinerit më të fundit, të teknologjisë të fundit, saj për këtë sektorit të printimit. Kemi makineri që janë për print në suvenire, kemi makineri që printojnë në formatet mëdhaja, kemi makineri që printojnë në sublimacion dhe ofrojmë të gjitha sektorit në një vend. Kemi edhe për tash së fundi kemi dalë në teknologjinë e tekstilit, që është një prej makinerive më të avancuara deri tash për print në tekstil,
për të gjitha llojet e tekstilit dhe që funksionon që operatori që të ketë lehtësira dhe të gjitha funksionet në një vend. Kjo është për sa i përket një organizimit super special që kemi bërë dhe e organizojmë për çdo vit si kompani dhe grup nga STGraf. Посекуваме едно големо добродојде на сите посетители од Македонија на меѓународниот сајм Графима 2023 во Белград. Ние тука сме репрезент и генерален дистрибутер на Epson за Република Македонија. Како што можете да видите, тука на овој штанд се изложени целосно сите сегменти на машини кои ги опфаќаат пред се печатењето, директното печатење на текстил, сублимациониот сегмент и истовремено нудиме повеќе можности за отпочнување на работа на оние мали бизниси како наша целна група. Тука можете да ги видите исто така индустриските машини кои се поврзани со големо производството на текстил, што опфаќа производство на модна програма, како и спортска опрема. Тој сегмент го опфаќаат моделите на F9300, F9400, како и многу актуелниот нов модел F6400 со флуобои. На нашиот македонски пазар, како репрезент, ние веќе Epson го работиме повеќе од 5 години, при што досегашното стекнато искуство и знаење во работењето го имплементираме и понатака. Уште еднаш посакувам голем поздрав и со надеж за уште поплодна соработка до идната Графима. Dobrodošli na Međunarodni sajam grafike Grafima 2023. godina. Pozdravljam vas sa štanda Epson. Mi smo grupacija Sitotehnika, STGraf. Imamo predstavništvo za Bosnu i Hercegovinu. Mi smo izašli sa štampačima za štampu sublimacija i direktni print na majicama. Što se tiče štampača, to su mali štampači F2020, štampač F3000 i to su znači DTG štampači. Imamo isto tako sublimacioni štampače koji su F6400 i 9200 sa fluo bojama. Što se tiče štampe, same štampe, produkcije štampe, to je jako brza kvalitetna štampa koja više se datira, ima prednosti svoje baš zbog brzine samog printa. Što se tiče ostalih štampača, mi smo predstavništvo nam je u Bosni i Hercegovini i mi imamo taj dio koji je jako efikasan, samim tim imamo jako dobru podršku i trebali da dođete da nas obiđete i da se javite ako ste zainteresovani za taj neki vid štampe.